Pozdrav društvo! Danas ćemo pokriti jednu od najvažnijih tema za svakoga ko koristi 3D printere, a to su nosnice različitih promjera. Da, te male cjevčice na našem printeru zapravo igraju ogromnu ulogu u tome kako će izgledati vaš konačni print, koliko će trajati i koliko će biti detaljan. U svijetu 3D printanja najčešće se susrećemo s promjerima nosnica od 0.1, 0.2, 0.4, 0.6 pa čak i 0.8 mm. Kroz ovaj video otkrićemo koju veličinu koristiti kada, koje su prednosti i mane svake i što možete očekivati od printanja s različitim nosnicama. Krenimo u avanturu istraživanja nosnica. Prije nego što počnemo s razlikama, objasnimo osnovni koncept nosnice. Što je zapravo nosnica? To je mali metalni dio na vašem printeru kroz koji prolazi rastopljeni filament. Promjer nosnice kontrolira koliko filamenta izlazi odjednom, što u konačnici definira debljinu slojeva koji se nanose na printani model. Što je nosnica tanja, to su slojevi tanji i detaljniji. Međutim, deblji slojevi se brže nanose, što znači da su veće nosnice odlične za veće i manje detaljne projekte. Na kraju dana, promjer nosnice utječe na sve, na kvalitetu detalja, trajanje printa, pa čak i na čistoću samog modela. Svaka nosnica ima svoju svrhu, pa krenimo vidjeti koja veličina najviše odgovara kojem tipu projekta. Prvo, krenimo s najmanjom nosnicom, 0,1 mm. Zamislite ju kao ultra fini kist koji nanosi precizne poteze. Nosnica od 0,1 mm je dizajnirana za projekte gdje želite apsolutno maksimalne detalje. Na primjer, ovo je savršen odabir za minijaturne modele, mini figure ili komplicirane ukrase s mnogo sitnih detalja. Također je korisna za tehničke prototipove gdje je svaki mikroskopski detalj važan. Međutim, ova nosnica ima i svoje izazove. Zbog tako malog otpora, protok filamenta je sporiji, pa će printanje trajati puno dulje. Morat ćete imati strpljenja, ali rezultat može biti nevjerovatan, gotovo savršeno detalj. Sljedeća u redu je nosnica od 0,2 mm. Ova veličina odličan je kompromis između preciznosti i brzine. Za razliku od 0,1, s 0,2 mm nosnicom dobit ćete jako fine detalje, ali će print trajati nešto kraće. Idealna je za projekte gdje je potreban visok stupanj preciznosti, ali ne želite potrošiti sate na svaki layer. Na primjer, figurice, tehničke dijelove kao i prototipe koji zahtijevaju jasan oblik i točne dimenzije možete lako printati s ovom veličinom nosnice. Dovoljno je mala za finoću, ali dovoljno velika za brzinu. Nosnica od 0,4 mm je ono što bi se moglo nazvati zlatnim standardom. Većina printera dolazi upravo s ovom nosnicom kao default opcijom jer je najpraktičnija za širok raspon projekata. S 0,4 nosnicom dobivate solidnu kvalitetu i pristojnu brzinu. Nije toliko fina kao 0,1 ili 0,2 mm, ali za svakodnevne projekte od prototipa do jednostavnih dekorativnih modela pruža dobar balans. Ako ste početnik ili jednostavno printate razne projekte bez puno specifičnih zahtjeva, nosnice od 0,4 mm će vam savršeno odgovarati. U suštini, ovo je nosnica koja vas neće iznevjeriti bez obzira na projekat. Idemo na nešto veće. Nosnicu od 0,6 mm. Ovo je odličan izbor za veće projekte gdje ne trebate ekstremne detalje, ali trebate čvrstoću i bržu izradu. Nosnice od 0,6 mm omogućuju deblje slojeve, što znači da se printanje odvija brže. Odlične su za izradu dijelova poput nosača, kućišta, pa čak i jednostavnih kutija ili organizatora. Dakle, kada imate veliki projekat koji ne treba savršeno glatke slojeve i detalje, nosnica od 0,6 mm ubrzat će proces bez velikih kompromisa na kvaliteti. Jedna od prednosti ove nosnice je i mogućnost bržeg printanja s manjim brojem slojeva, što znači da će vaš projekat biti brže gotov nego s manjim promjerom nosnice, ali ipak neće izgledati previše grubo. Slojevi su deblji, pa se cijeli model može izraditi u kraćem vremenskom roku, što štedi materijal i vrijeme. Nosnica od 0,8 mm je pravi izbor kada vam je brzina ključna, a sitni detalji nisu prioritet. Ova najveća standardna nosnica omogućava deblje slojeve filamenta, što rezultira bržim printanjem jer printer može nanijeti više materijala odjednom. To je savršeno za velike čvrste projekte ili prototipe gdje vam je bitnije da sve bude čvrsto i brzo gotovo, a manje vam je bitna fina završna obrada. Primjerice,
Ako radite na velikim tehničkim komponentama, nosačima, kućištima ili industrijskim dijelovima, nosnica od 0,8 mm omogućit će izradu modela koji je strukturalno robustan, čime se smanjuje mogućnost pucanja ili oštećenja u fizičkim testovima. Nosnica od 0,8 mm je savršena za prototipe i velike modele gdje vam je potrebna brzina, pa ćete sa njom uštedjeti puno vremena u usporedbi s manjim promjerima nosnice. Na primjer, zamislite da želite testirati osnovni oblik ili veličinu prototipa prije nego što krenete u finije detalje. Zbog debljih slojeva, proces printanja traje puno kraće. Idealan je za situacije kada trebate velike komade u kratkom roku. Deblji slojevi znače čvršće i stabilnije strukture, što je odlično za dijelove koji trebaju izdržati pritisak ili mehanička opterećenja. Budući da deblji slojevi pokrivaju više prostora, moguće je smanjiti broj slojeva u printanju, čime se troši i manje filamenta. Uz sve prednosti moramo spomenuti neke nedostatke. 0,8 mm nosnica nije za projekte gdje vam je potrebna detaljna završna obrada ili visoka razina preciznosti. Na printu će slojevi biti vidljivi, što je u redu za funkcionalne tehničke dijelove, ali ne i za estetski privlačne projekte. Slojevi su deblji, pa će završna površina biti manje glatka u usporedbi s manjim nosnicama, što znači da modeli mogu izgledati pomalo grubo ili slojevito, što nije idealno za izložbene modele. I za kraj, ponovimo najvažnije stvari o nosnicama i kako one utječu na kvalitetu, brzinu i stil vašeg printanja. Manje nosnice poput 0,1 ili 0,2 mm nude visoku razinu preciznosti detalja. Idealna su za fine složene modele i projekte koje traže izuzetnu preciznost. Sa ovim nosnicama možete dobiti vrhunske rezultate, ali pripremite se na duže vrijeme printanja jer su slojevi tanki i potrebno je više vremena za dovršetak modela. S druge strane, nosnice srednje veličine poput 0,4 savršene su za svakodnevne projekte. S nosnicom od 0,4 dobivate balans između kvalitete i brzine, što je čini univerzalnim izborom praktičkim rješenjem za korisnike koji žele fleksibilnost i pouzdanu kvalitetu. Na kraju, velike nosnice poput 0,6 i 0,8 nude na maksimalnu brzinu i čvrstoću, namijenjene su za veće modele, prototipe i funkcionalne dijelove koji ne zahtijevaju finu završnu obradu, ali moraju biti stabilni i izdržljivi. Deblji slojevi omogućuju brzu izradu i smanjuju vrijeme čekanja, što ih čini praktičnim za projekte gdje je brzina važnija od detalja. Prava nosnica ovisi o vašem projektu. Ako želite detalje i glatku površinu, birajte manje nosnice. Ako trebate brzinu i čvrstoću, odaberite veće. Eksperimentiranje s različitim promjerima nosnica omogućit će vam da iskoristite maksimum svog printera i prilagodite ga različitim potrebama. Ukratko, nosnica nije samo mali dodatak, ona je važan alat. Hvala vam na gledanju i nadam se da ste naučili nešto novo o nosnicama i kako ih optimalno koristiti za svoje projekte. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada sretno printanje.